Thank you.
Thank you.
Lider Ligi gostuju igre na pustinu sa Brenda Bajanović, a u igre ušao sa Brenda 15, Tomili Bačić. Thank you.
Drugi obraz igrača čovjeka broj 27, Fabian Carlos. Thank you.
jedan opomena za igrača domaći, broj 4, Slavko Brinovo.
treća, dakle posljednja izmjena u Ligi Bosni, Igor Najpušta sa brojem 4, Arvin Hočić, a u Igoću sa brojem 13, Arvin Kulić. Posljednja treća izgleda u ekipi Čelika i vrijeme pozicija sa brojem 16, Sadam Šumar.
A uđenju se broj 88, še je Polović. Thank you.
Ich bin schon mal